da ovaj program samozapošljavanja grad Pirot finansira od 2015. godine. Od prošle godine, od 2018. ušli smo u zajedničko finansiranje ovog programa sa nacionalnom službom za zapošljavanje. Do tada je odobreno ukupno 87 subvencije za koje je potrošeno 14,8 miliona dinara iz budžeta grada. Ove godine grad je izdvojio 3,2 miliona dinara, Republika oko 2,5 miliona i zahvaljujući ovom budžetu koji je 5,65 miliona dinara, odobreno je 27 subvencija, što su kolege i rekle. Što se tiče ostalih programa, kada su u pitanju mere aktivne politike zapošljavanja, osim programa samozapošljavanja, u mere ubrajamo i program stručne prakse, program javnih radova, različite programe obuka, kao i subvencije za otvaranje novih radnih mesta. Od 2012. godine iz republičkog budžeta preko Nacionalne službe za zapošljavanje podržano je preko svih ovih mera oko 2.500 naših sugrađana sa 330 miliona dinara. Grad Pirot od kada se uključio u sve ove mere kao sopstveno finansiranje i kao sufinansiranje, od 2015. godine iz gradskog budžeta je izdvojio oko 80 miliona dinara. Svima vama koji ste ovde, koji ste dobro uradili biznis planove, dobro predstavili svoju biznis ideju, želim vam mnogo uspeha u realizaciji te vaše biznis ideje i da vam biznis što duže ostane.